Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Говорю обичайни Месия алейхиссалам 27 decembar 1905 godina. Drugi dio. Juče smo već pročitali prvi dio. Dalje on kaže: mi tvrdimo da je, ako je jedan poslanik je živ poslanik, onda to je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dosta ugledni muslimani su napisali knjige za život časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pošto mi imamo jako argument za život časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koje se pokazuje da je on je živ poslanik. Mimo ostali stvari, jedan je da njegove blagodati još uvijek su traje. Od njegovo vrijeme do dan danas muslimani imaju korist od njegovi blagodati. Pošto poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto rekao za svake stoljeće Allah će poslati nekoga ko bi obnovio njegova religija. I na ovo stoljeće Allah mene poslao i ja sam dokaz za život časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I časni Kur'an isto potvrđuje da je Allah obećao da Allah će zaštiti ova religija od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kako Allah rekao u časnom Kur'anu: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Surat Al-Hijr, ajet 10. Zaista smo mi objavili ovu opomenu i zaista ćemo je čuvati. Znači, ovo je Božje obećanje da mi smo poslali ovu opomenu i mi ćemo ga čuvati. Inna lahu lahafizun. Ovo se pokazuje da na svake stoljeće Allah će poslati nekoga ko bi donio opet na vidljivo ovi vrline i opomene ljudima što su zaboravili. Ovo je očigledno, svima je jasno. Kada prolazi jedna stoljeće, onda prva generacija ode. Naprimjer, ovi ljudi koji su bili učeni, koji su bili hafizi Kur'ani, znači koji su znali Kur'an na pamet, avlija, svi oni preseli. I onda bude potreba da se pojavi nekoga ko bi dao život za ovo religija. Pošto za sljedeća stoljeća zahtjeva na novo ovo sve sredstava da bi ostao ovo religija živa religija. Zato na sljedeće stoljeće opet pojavi čovjek koji bi oživio islam i koji bi dao nova vrsta život i koji bi ispravio ovo sve grešake, nedostatake, ovo lijenost što su pojavili među vrijeme, on treba da otkloni. Ova vrlina pripada samo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je jedan jako argument za njegov život. Zato njegove blagodati, njegove vrline nemaju kraj. I ovo vrline su bezkrajno. I ovi vrline su neprekinuti. I to je ta stvar koja nama pokazuje kao njegov ummet ima dobrota i korist od njegove vrline. I onda preko časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegov narod, oni dobijaju Božju ljubav. Kako časni Kur'an kaže: in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Surat Al-Imran, ajet 32.
ti reci, ako volite Allaha, slijedite mene. Allah će vas volijeti. Ako želite da postanete dragog za Boga i onda volite, slijedite časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zato Allah nije ostavio ni jedna stoljeća bez svoje taj pomoć. I ovo je jedan jasan argument za život časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Suprotno tome ne može niko da nama pokazuje za život Hazreti Isa alejhi selam. Pošto njegov život donijela neka velika smutnja. Takva smutnja nije pojavila za dolazak neki drugi poslanik. I zato Allah rekao Isa alejhi selam i traži od njega odgovor na ove riječima a anta kulta linnasi tahezuni wa ummiya ilahen, surat Al-Maida 118. O Isa sin Marjamin, jesi li ti rekao ljudima, uzmite mene i moju majku za dva Boga pored Allaha? Ovo bio kao pitanje od Boga. Znači, Isa alejhi selam, što je on spremao zajednica, oni su bili slabi. I čak kršćani to priznaju za ovu stvar. I prema ovo Gospel ili prema Biblija, Novi Zavjet, se pokazuje da Isus on imao 12 sledbenika koje na primjer Isa alejhi selam ni napravio kroz svoju duhovni moć. Jedan od njih koja bio nazvan Jehuda Askriuti uzio 30 rupe kao 30 dinar novac i prodao svoje gazda. A drugi čovjek za koga bilo rečeno da njemu bio podareno ključovi za džennet kao jedan dobar učenik, on se zvao Petras i možda na vaš jezik se kaže Petar. On ustao i 3 puta i on proklenio za Isa alejhi selam. Znači, ovo je, vidite kakva bila njihova utisak. I onda ovo što je već prošao 1900 godine i vidite kakva ima utisak od Isusa na kršćanima. Ali na druge strane, kada vidite ta zajednica koja je spremio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni su bili iskreni, oni su bili odajni, oni su dali svoj život za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni su napustili svoje domovi, oni su bili odvojeni od svoje porodice, od svoje blizak, nisu imali nikakva briga. Vidite koliko ima veliki otisaj od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i čak ne ovi muslimani, oni su to priznali. I ovi vrline od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i taj njihov otisaj je još uvijek traje. I ovo kroz učenje časni Kur'an, ovi vrline do dan danas postoji. Na primjer, ako vidite utisaje od Biblija na kršćanima, onda nama bude triko teško. Na primjer, oni kršćani još imaju mnogo teškoće, samo da kažu ovo gospel, to je na koji jezik bio prvi put pisano i gdje se to nalazi. Ali časni Kur'an od početak i do dan danas Allah čuva i on zaštitio riječ do riječ, tačka do tačka i onda nekoliko stotina hiljada ljudi oni znaju
časni Kur'an na pamet i ovi ljudi se nalazi kod svaka država, kod svaki nacije i onda oni uči ovo časni Kur'an. I recite da li ima neko nalik za takvi blagodati kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio. Da li ovo nije dokaz da njegov život, ovo kada običani Mesija alejhi selam govori za život kao da je časni poslanik je živi poslanik, znači na duhovni način on to misli i pošto njegova blagodati, njegove vrline kroz istorija još uvijek postoji i zato i onda on govorio u tom smislu. Zato i ako mi vidimo kako je Allah zaštitio časni Kur'an, kako je on obnovio religija, kako je on poslao u početak svake stoljeće muđadded, obnovitelji i njegovi barakat, njegovi blagoslovi još uvijek se traje i ovo sve stvari pokazuje da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je živ poslanik. A na druge strane treba da razmislite o tome šta je donio, šta ima svijet korist od ovo vjerovanje da je Isus Isa alejhi je živ. Da li svijet ispravio šta se tiče moral, šta se tiče dijela ili ta vjerovanje pravio više smutnije, više nered u svijetu. I ako razmislimo o tome, nama će biti vrlo jasno da je ovo vjerovanje donio veliki problem, veliki neispravni stvari. Ja vama kažem istinu. Kroz ovo vjerovanje muslimani su dobili velika šteta. Islam ima velika šteta kroz ovo vjerovanje da je Isa alejhi je živ. Vidite koliko miliona ljudi su prihvatili kršćanstvo. I oni koji su napustili istinskog Boga i vjerovali su jedan nemoćan čovjek kao Bog. I vidite šta je kršćanstvo donio korist za ovo svijetu. I čak kršćani sada priznaju da kroz kršćanstvo svijet samo ima više nemoral, više grije se širi u svijetu. Pošto kada čovjek ima takvo učenje da njihove grijesi su sada stavljeni na drugog čovjeka kao on nije odgovoran za svoje grije, neki drugi čovjek je odgovoran za ovo grije, onda on će biti hrabar da počini grije. I zato ovo grijeh je jedan opasan otrov za čovječanstvo koja je širio kršćani. I zato kada mi mislimo u tome, onda nama bude jasnije da ovo vjerovanje donio mnogo šteta u svijetu nego bilo kakvi korist. Onda ćemo inšallah sljedeći put dalje. Assalamu alaikum.